Iz Bošnjačke stranke saopštili su da podržavaju zaključke kolegijuma predsjednika parlamenta kojima se osuđuje pisanje lista Informer, kao i da nisu prisustvovali izjašnjavanju o zaključcima zbog molitvenih obaveza. A zaštitnik ljudskih prava i sloboda Šućko Baković prethodno je najoštrije osudio objavljivanje članaka i uznemiravajućih fotografija u dnevnim novinama Informer koji se vezuju za direktoricu Mansa Vanju Ćalović. U saopštenju ombudsmana piše da se radi o neprimjerenim sadržajima kao pokušaju diskreditacije ličnosti koja se bavi pitanjima od velikog društvenog značaja. Prema Bakoviću, na taj način krše se njena ustavna prava na nepovredivost integriteta i dostojanstvo ličnosti. Baković je pozvao uredništvo Informera da se uzdrži od objavljivanja ovakvih i sličnih sadržaja i da se u svom radu pridržava principa odgovornog i profesionalnog novinarstva. Pisanje ovog tabloida osudio je i glavni odbor sindikata medija. Sindikat je kao neprofesionalno i neetičko ocijenio postupanje odgovornog urednika Novaka Uskokovića. U saopštenju se navodi da je tako ugrozio slobodu govora i druga ljudska prava koja kao temeljne vrijednosti baštini sindikat medija, čiji je Uskoković bivši potpredsjednik.